Bini. Ponovno pozivam gospodina Tomislava Tolušića, župana Virovitičko-podravske županije i predsjednika Hrvatske zajednice županija, zatim gospodina Darija Puljiza, predsjednika uprave tvrtke Spačva, zatim gospodina Dražena Milinkovića, predsjednika uprave Vinkovačkog vodovoda i kanalizacije, gospodina Davora Ađića, direktora Landija tvrtke iz Tordinaca i gospodina Marija Klobučara, voditelja službe za energetsku učinkovitost i obnovljive izvore energije Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Moje ime je Krunoslav Srpak i moderirat ću ovaj skup, odnosno ovu temu. Pa molim svoje sugovornike da mi se priključe ovdje na bini da što prije zapravo počnemo sa ovom temom. Pa je bolje mi... Može mi sad malo bliže meni. Kako se prozirati? Sačekajte samo malo dok ja... Može. Ja nisam nikakva sad specijalna pitanja pripremao, znači samo krenite. Pa da. Ja mislim da nas ne bi ništa trebalo sprječavati da krenemo sa temom koja je u zadnje vrijeme aktualna. Pa evo, možda jedna, dvije rečenice o samoj temi. Jedan od ciljeva europske energetske politike usmjeren na zaštitu okoliša kroz smanjenje potrošnje energije te što veće korištenje obnovljivih izvora energije. Dakle, to je cilj. Europska unija putem Europske komisije postavlja te ciljeve, donosi direktive koje obvezuju članice i pokreće brojne programe financijske i institucionalne podrške. Prednosti korištenja obnovljivih izvora energije u europskim gradovima odavno su poznate političarima i javnosti. Gdje smo tu mi, gdje su grad Vinkovci, gdje je Vukovarsko-srijemska županija, gdje su hrvatske županije? Pa evo, obzirom da nam je jedan od značajnih sugovornika, gospodin Božo Galić, naš župan, morao izostati sa ovog panela. Ja ću pokušati samo kratko, odnosno što brže, pobrojiti, a nije ih tako malo, projekata iz sektora obnovljivih izvora energije na području naše županije. Do njih sam došao zahvaljujući gospodinu Vladimiru Smolčiću, koji je također ovdje s nama iz tvrtke Eko Sustav, pa ću se osloniti na te podatke. Dakle, što se Vukovarsko-srijemske županije tiče, po pitanju iskorištavanja energije sunca, imamo instaliranih fotonaponskih elektrana ukupne snage približno 400 kW. Na području Vukovarsko-srijemske županije instalirano je 50-ak elektrana koje su u pogonu, to uključuje i pravne i fizičke osobe. Tu imamo određene probleme, ali tu ću se javiti, odnosno zamolit ću gospodina Tolušića da nam nešto više kaže o novom zakonu o obnovljivim izvorima energije i njegovom utjecaju na otkup, odnosno cijene otkupa električne energije iz obnovljivih izvora energije. Što se tiče iskorištavanja energije vjetra u naše županije, trenutno nemamo izgrađenih vjetroelektrana, međutim na području grada Iloka i Tovarnika to su nekakve najbolje lokacije za izgradnju vjetroelektrana i u planu je izgradnja vjetroelektrane oko 104 MW. Potrebno je provesti još dodatne ispitivanja, ruže vjetrova, a inicijalne ispitivanja proveo je Končar iz Zagreba. Što se tiče iskorištavanja energije bioplina,
instaliranja postrojenja ukupne su snage oko 9 MW. Tu navodimo Osatinu, Ivankovo 1, Ivankovo 2 po 1 MW, znači ukupno 2 MW, Landija, Tordici 1 MW. I najnovija postrojenja koja su prije mjesec, dva puštena u pogon, to je Vinka, odnosno investicija Agrokora, ukupne snage 2 MW, Ovčara, također investicija Agrokora, odnosno Vupika, snage 3,7 MW. U planu je još 15 projekata, čija ukupna snaga doseže 25 MW, a jedan od većih projekata predviđen je na Ovčari, snage 10 MW, također investitor Agrokor Energija. Što se tiče iskorištavanja šumske biomase, postoje ograničenja, tu su dakle Hrvatske šume mjerodavno tijelo koje daje zapravo nekakve kvote za iskorištavanje te biomase, ali temeljem određenih kvota koje su dodijeljene investitoru Univiridasu, u pogonu je kogeneracijsko postrojenje u Babinoj Gredi snage 9,7 MW, odnosno 9,9 bi se možda bilo preciznije reći. Imamo još oko 6 projekata ukupne snage 25 MW što se tiče naše županije, ali ovdje će nam nešto o tome reći naši sugovornici, prije svega mislim na gospodina Puliza iz Spačve. Iskorištavanje geotermalne energije imamo na dvije lokacije, i to Babina Greda. Bušotina je u vlasništvu INA Nafta Plina, a provedbu projekta iskorištavanja geotermalnog izvora provodi županijska tvrtka Geotermalni izvori. Postoje određeni problemi, mogli bismo ih problematizirati sa sugovornicima koji su tu najmjerodavniji. Ja ću samo spomenuti dakle da određeni problemi u tom smislu postoje i tvrtka ih na čelu sa direktorom Sašom Devićem rješava. Imamo još jedan geotermalni izvor u Bošnjacima. To su geotermalni izvori pogodni za grijanje plastenika koji se nalaze u blizini izvora. Plastenička proizvodnja rajčice je zapravo glavni korisnik tog geotermalnog izvora. Evo, nisam planirao toliko pričati na samom početku, mislio sam zapravo prenijeti taj dio na svoje sugovornike, ali evo, još kad se gospodin Tolušić nije ohladio, on je puno pričao, ali nije pričao uzalud, pričao je dobro i smisleno. Mislim da se može idealno nadovezati, jer govorili smo o obnovljivim izvorima energije i na kraju naš župan je nešto spomenuo, dakle, stanje u tom dijelu. Pa recite, vaša Virovitičko-podravska županija je isto daleko odmakla u iskorištavanju obnovljivih izvora energije. Kako je trenutno stanje? Kojim bi se projektima pohvalili? Pa ja bih rekao da smo otišli nedaleko, nego možda najdalje u Republici Hrvatskoj, kad govorimo o onome što mi radimo, zapravo baš mi kao županija, ne privatni sektor. Trenutačno u vlasništvu županije će biti, evo sad je u izgradnji jedna velika, ajmo reći velika elektrana, od 500 kW, od pola megavata, i ona je jedinstvena u Republici Hrvatskoj. To je elektrana malo drugačijeg modela, ona je na zemlji, na našoj slavonskoj zemlji, ali smo je digli upravo na ovakve panele slične ovome, tako da je sva površina ispod obradiva, čuvamo svoju zemlju, ne damo ju da se upropasti, tu je površina ispod navodnjavamo, tako da smo tu isto kombinirali priču poljoprivrede i naravno obnovljivih izvora energije. I taj projekt, ali i sve ostale koje ću navoditi, je izdašno pomagao Fond za zaštitu okoliša, uglavnom sa 60 do 80% ovisno o lokaciji, i tu zapravo da nema fonda, koje, eto, bez obzira što ponekad ja možda sam kritičan prema vladi, ali prema fondu nisam nikad, jer fond tijelo koje stvarno odlično radi, barem kad govorimo o lokalno regionalnoj samoupravi, definitivno. Odobreno nam je još 10 solarnih elektrana koje idu na krovove škola, jačine, eto, mislim da je 800 kW ukupno kad zbrojimo, i u tijeku je realizacija projekta koji je direktno povezan sa gospodarstvom, odnosno sa poljoprivredom. Naime, mi smo županija koja proizvodi 95% ukupne proizvodnje duhana u Republici Hrvatskoj. Naši duhanski proizvođači su u problemima, gube poticajne kvote 2017. godine i postoji velika mogućnost da će puno proizvođača odustati od proizvodnje duhana. To šteti županiji jer je sve skoncentrirano u našoj županiji. Imamo dvije tvornice za preradu koje će također mogle bi biti u problemima, i tu smo također u suradnji sa fondom dogovorili dodatnih 5 milijuna kuna upravo za naše duhance, u smislu da bi, znači, na sušare za duhan koje sad koriste energent plin,
ugradili solare i time bi smanjili potrošnju za nekakvih 30%. Kolika je to ušteda, recimo da jedan prosječan proizvođač duhana potroši u sezoni ova 3 mjeseca 100.000 kuna samo na plin, znači uštedit će 30.000 kuna, a ovaj projekt, naravno uz pomoć fonda, 80% od fonda, će koštati našeg proizvođača duhana, recimo ugradnja tih solara, 1.000 do 2.000 eura. Znači on će praktički u prvoj sezoni tu priču isplatiti i bit će sve riješeno. Imamo još puno projekata, imamo puno privatnih projekata također kad govorimo o elektranama na biomasu, jednu završenu od 1 MW u Crncu, veliku od 6 MW koja se gradi u Slatini, ali u svakom slučaju prepoznali smo obnovljive izvore energije kao nešto bitno, kao nešto što nam na kraju krajeva će donijeti i neku zaradu u svemu tome i mislim da pokazujemo opet da znamo povući novce i da i županija može biti proizvođač u ovom slučaju energije, ali i može u ovaj siromašni proračun koji je isti i u Virovitičko-podravskoj i u Požeško-slavonskoj, on je vrlo mal, popuniti taj proračun zapravo sa novcima od prodaje energije i te novce uložiti dalje u razvoj školstva, zdravstva, poljoprivrede, gospodarstva, svega onog ostalog što možemo napraviti na području Virovitičko-podravske županije. Ima još županija koje imaju neke svoje projekte, puno županija naravno pomaže našim poduzetnicima, privatnom sektoru kad govorimo o razvoju obnovljivih izvora energije, ali da sad ta situacija može biti još i bolja, definitivno može. Mi smo imali problem sa solarima kao država, kao potencijalni investitori, promjenom pravilnika su se izgubile praktički poticajne kvote za veće elektrane i time je zamro praktički cijela priča oko ugradnje solara na razini cijele države kad govorimo o većoj količini kilovata. Uskoro dolazi na snagu novi zakon koji to nešto mijenja, da li na bolje ili na lošije, ne bih ulazio jer nema pravilnika koji zapravo prati taj zakon, a bez tih pravilnika ne znamo pravu stranu svega toga. Iako činjenica je da država ima problema i sa sadašnjim isplatom premija, a da ne govorim da i u budućnosti će vjerojatno biti ista situacija. HEP, da je pametan, po meni bi tu svu dobit koju ima i sam ulagao obnovljive izvore energije, ne samo u hidroelektrane. Lakše je napraviti 100 MW solara nego napraviti jednu elektranu od hidroelektranu od ne znam 50 ili 100 MW. Ali dobro, o tom potom. Evo, tu su drugi govornici pa vjerujem da i oni imaju šta reći na sve to. Neka ja slušam i mislim si sa ovim načinom razmišljanja vi bi bili stvarno uspješan poduzetnik jer očito i na razini lokalne i područne samouprave ima poduzetnih ovoga i poduzetnih načina razmišljanja. Ne znam, tu bi se vjerojatno zabrinuli naši poduzetnici kada bi ušli u ovo područje, ali imaju oni svoje prednosti. Zapravo, kada govorimo, evo recimo o primjeru Spačve, Spačva je napravila jedan snažan zaokret. Oni su jedni od vodećih proizvođača peleta, zar ne gospodine Pulis? Što se zapravo dogodilo, što je sad vaša osnovna djelatnost, koliko je zapravo su ta orijentacija na peleti, na druge nekakve neki drugi proizvodni program zapravo došla u prvi plan. Pa evo, pohvalite se sa svojim rezultatima. Pa nemam se šta pohvaliti, mi radimo, znači uvijek je naša, zaokret nije bio nikakav poseban zaokret, mi radimo ono što smo uvijek radili, znači vrata, svjedačke podove, parket, furnir i recimo neke druge finalne proizvode. Ali ono što je bilo recimo u Spačvi, što se uvijek, ne samo u Spačvi, nego cijele drvne industrije Hrvatske, što je nekad bio otpad, više nije otpad, znači više u drvnoj industriji nema otpada. Znači ono sve što se nekad ložilo u nekim kotlovnicama, neka bolja roba, to ide u pelet, bolja roba, bolji otpad, kvaliteti, znači piljevina. Nekad su naše kotlovnice bile svi na piljevinu koje je smatralo otpadom. Piljevina sad sigurno nije otpad, a i ona kora koja je nekad bila otpad, evo sad mi puštamo za 1-2 mjeseca vogon kotlovnicu, već ono što nekad bilo smeće za humus, neki možda neki kompost materijal, to sad će biti energent. Tako da, i to nikako nije, nego je samo dopuna, kako bi rekao, djelatnosti. Tako da, recimo, nekada je Spačva puno izvozila samice, to je daska, recimo, ko to ne zna, samica, daska, i nekih poluproizvoda. Danas Spačva ne možete, danas Spačva ne prodaje ni jedan kubik, niti jednu dasku ne možete kupiti, i ne možete čak kupiti ni paprika, što je nekad bio otpad kao za ogrjev, nego mi od toga pravimo briket i pelet. Šta je prednost briketa i peleta? Recimo, ta drva koja se koriste u našim pećima, koje imaju iskorištenje, znači one peći one koje mi ložimo, tradicionalne peći, imaju iskorištenje nekih 55-60%. Peći na pelet imaju iskorištenje 92-95% čak. Tako da to je puno bolje iskorištena sirovina,
puno bolje dodane vrijednosti, puno bolje komfor, kako bi rekao, puno više se komfor. Evo danas smo trebali dovesti ove cisterne, ali malo se nešto doveše vjerojatno poslije podne, znači koja je za distribuciju peleta do, kao što ste nekad kupali lož ulje, i dobro sam cisterna lož ulje u dvorište, tako će nam dovesti cisterna pelet, imat će crijevo od 50 metara koje će možda dostaviti u dvorište vaše, u vaš spremnik kao, kao recimo ovaj, kao nekad lož ulje. Isto tako, kad pričamo o peletu, što je recimo dobro da se to sve iskoristi, jer to sve što u šumi nekad i ostane, kad trune, sad se malo na ekologiju vraćam, jel? Što neka trune stvara neke, u nekoj, kad se to sve skupi, to su na kraju opet neke kisele kiše, jel tako? Ovako kontrolirano sagrijevanje i kontrolirani proces ne smatra, to ne proizvodi. Druga stvar, evo, naša gimnazija je prešla na, preći će tokom ove sezone, na grijanje peletima. Znači, uštedit će se u centru Vinkovaca, će biti 136 tona manje CO2 u atmosferi. Isto tako imamo problem sa ovim, sa kotlovnicom u Neboderu, koja pravi možda, ako je 136, ove 1036 tona pravi CO2 ili, ili 2000 tona CO2 pravimo, i od toga se mi kao ne sekiramo i tako. Znači, ima tu, peleti imaju više neki aspekt, to je sigurna ekologija, možda je najbitniji, možda ekologija, ali koja se ne vidi kroz novac, vidi se ekonomija, vidi se kroz zaposlenost. Recimo, svaka ta, svi ti, sve to što nije naša rob, naše, što se ne, ne troši u tome, recimo, mi nekad tražimo tržište, gdje ćemo prodati, gdje ćemo kupiti. A imamo tržište tu u dvorištu, znači svi mi moramo se grijati, svi mi moramo nešto trošiti u našim prostorima, u školama, u ovim i onim, i ne trebamo tražiti tržište, možemo samo malo bolje organizirati, imat ćemo puno više proizvodnje i puno više zaposlenosti. Osim ovoga, aspekt energetske obnovljivih izvora, aspekt zaposlenosti je jako bitan, kako bih rekao. Znači, mi trošimo, po mojoj procjeni, oko 100 miliona i nešto kuna trošimo nekih energenata, to je većinom lož ulje, plin. Koliko nam troši bolnica, koliko troši ovo. Imamo veliki dosta otpora kad uvozimo recimo pelet. Evo dobijemo ovako recimo slučaj ovako, ovaj, dođe nam jedna ustanova kulturna, pošalje upit za donaciju. E, mi radimo dobro, mi se bavimo kulturom, dajte nam recimo 5 ili 10 ili 15 tisuća kuna. I sad ja mi ovako napišem njima pismo, nema problema, mi vam nisam predali novce za takav neku donaciju, ali pređite na pelet, imat ćete uštedu 25%, prvu godinu će vam pokloniti 50% energenta i zaposlit ćemo recimo dva čovjeka u ovoj županiji za taj vid, jel? I onda se ljudi, izgleda ti ljudi baš ne bi nešto radili, znaš, nešto, samo daj mi novaca, a nemoj ti ulaziti u moje kako ja to trenujem se trošim i tako. Tako da mislim da tu ima puno više rezerve u zaposlenosti. Mi smo isto recimo skupili prije 8 mjeseci sve ljude, sve općine koje zapošljavamo preko 30 ljudi u Spačvi. Spačva ima 705 zaposlenih, imamo takvih je bilo do 15 općina, po 30 ovaj, nije baš bio neki ni odaziv. Rekli smo ovako, kaže, evo, zaposlit ćemo novih 100 ljudi, pređite na pelete. Osim toga imate puno zemlje koja je neiskorištena, zasadit ćemo recimo paoloniju, gdje ćete imati sirovinu, to ćemo otkupiti i kad se to sve nazida, to je 200-300 novo zaposlenih. Oni troše ili u trgovinama ili po gostionama ili kupuju nešto, ne mogu oni, i to samo se ta zaposlenost se povećava. I onda ono, ima teorija, ako si pomognemo sami, pomoći nam i neko drugi, jel tako? Nego vidjela smo da tu imamo jako velikih otpora, recimo u tih peletima, ne mislim da su peleti bogom dani, ima neka prednost i neki drugi energent, recimo i sječka je ova drvena sječka, ali drvena sječka sagorijeva u kotlovima koji imaju iskorištenost 60%. Opet se postavlja pitanje iskorištenosti. Opet je tip, ako opet se vratimo na ekologiju, što se ovim solarima vašim, što se isto tako, gdje je tu umjer toga šta mi hoćemo i kako hoćemo. A sigurno trebamo ekologiju, sigurno trebamo zaposlenost, sigurno trebamo te mlade ljude, odmah čim zaposlimo mlade ljude, ćemo i zadržati te mlade ljude ovdje, nećemo se seljavati, neće se spominjati Irska, Kanada ili već neke druge ovaj, stvari. Evo. Ipak možemo reći da ste zapravo tim peletima dali dosta i medijske pozornosti, promovirate ga. Što to znači za građane? Koliko su zapravo građani se više vama počeli obraćati, odnosno koliko u maloprodaji prodajete više peleta? Da li se građani polako okreću tom energentu? Pa, bilo je uvijek i uvijek ima prema tim novim energentima, recimo kad je plin došao u našu županiju, bio je recimo kunu, što se sjećamo, tako nešto, bio jeftin, pa je to bilo kao super. A taj plin po kunu nam je isprazni, vjerojatno sela su se iselile, više ljudi nisu išli u šum i tako raditi. Puno je tih potencijalnih energenata propalo po šumama, a sela se iselila.
nestalo je ekonomije, nestalo ovoga, i onda se ljudi malo skeptično na tome, kaže šta je sad ako vi napravite pelete pa bude cijena taka i taka, pa šta će biti kad to mi uvedemo? Po logici stvari pelete uvijek moraju biti najskuplji energent, treba biti recimo lož ulje pa plin pa recimo pelete. Znači danas je ušteda recimo odnosu na plin koji je najjači energent u našoj županiji između 25-30%. Recimo imamo podatak iz Osječko-baranjske županije koja je uvela u škole, jedno 15 škola je prelazi ove godine na pelet, a imali su 2-3 škole pilot projekat da su 25-30% uštede na plin. Ako koristi pelete odnosu na plin. Jel? Tako imamo školu Ilači koja isto značajno štedi, a u odnosu recimo evo gimnazija prilazi na lož, bila je lož ulje, da će imati oko 60% će imati uštedu u odnosu na ono što su plaćali prije za lož ulje. Mi puno imamo tih inicijativa u tim državnim, recimo u školama ovako onako izgleda, je problem najveći što te novci dolaze, to je ovako za župan ovako informacija, što ti novci kao dolaze iz države, ne znam čija to država, iz Zagreba, kada to su decentralizirana sredstva, ali tako. Kaže, šta će sada sekirati, kaže, to svakako curi, onda još pita malo ovoga pita domara, pa kaže, najbolje ti kaže, plin, nemoj se ti sekirati, kaže, šta će sada zafrkati, ili domar malo ode u gostionu, malo ode na piće, a ono sve gori. I ovo je tako isto komforno, samo ipak sve na vrijeme treba malo pogledati, nije to baš kao plin, ali 90% je kao plin. I to je problem. I najveći problem kad kaže, joj, to izvoz, to je super, to izvozimo, a to nije dobro što se, pelet nije dobro da se izvozi Hrvatska. To jednostavno nije dobro. Jer tu gubimo radna mjesta, mi kupimo plin koji je skuplji, zato ili lož ulje, i to nije dobro. A ovo što se tiče maloprodaje, recimo svake godine tržište raste oko 30-40% raste tržište, ljudi prepoznavaju, sad možda malo reklame, naš pelet po logici stvari je sigurno morao biti među najkvalitetnijima u Hrvatskoj, pošto mi recimo ako kupite 100 kubika drveta u drvnoj industriji koja se bavi finalom, 80% tog nazovi otpada ostane u dvorištu. I mi to, znači to je ona piljevina koju, kako ono što više djeljaš, toga više bude. Ovi drugi kolege koji rade pelete, oni to rade iz trupca, a u trupcu ima dosta i kore, i neke čistoće ili blata i šume, i onda bude po logici stvari puno više mora biti kod njih pepela nego kod nas i tog otpada koji ni koriste ni tako. Tako da, znači tržište raste, cijena će biti vjerojatno stabilna, koliko ja vidim, makar ove 2-3 godine, ali uvijek mora biti niža nego što je plin. Reci. Molim? Pa sad je cijena oko 150 eura, recimo neka plus PDV i recimo 25 kuna brčica, 66 brčica ide u tonu. Pa sad računajte, ali uvijek to kako se računa, ja isto mislim, možda to ja malo, ono kao kad neki trgovac hoćeš prodati robu pa trebaš malo lagati, opet to ispada 25-30% jeftinije kako god i sam sebe kad hoću istestirati vidim da je to tako 25-30%. I na kraju i ovi kolege koji su prešli na to, kad pričamo to je tako. Došli smo recimo u gradsko poglavarstvo u Osijek, mi mislili malo će nas onako ispljuvati ovo, kako se nas hvalili, nama bilo neugodno koliko se nas hvalili ljudi, kako je to dobro. Ja mislim da riječi pohvale možemo sigurno naći i za tvrtku gospodina Milinkovića, Vinkovački vodovod i kanalizaciju, ali prije nego što počnemo hvaliti, ja bih zapravo rekao da sam imao jedan zanimljiv razgovor s gospodinom Milinkovićem i nakon toga sam zaključio da bi mu trebalo samo uvodno dati jednu riječ koja će biti okosnica njegovog daljnjeg očitovanja, a to je mulj. Kakve ima veze mulj sa vodovodom i kanalizacijom i obnovljivim izvorima energije? To nama zapravo nije poznato dovoljno u javnosti. Pa htio sam upravo naglasiti i reći taj mulj, jer sad ovdje slušam pelete, slušamo fotopanele, vjetroelektrane, to je sad već priča koja se dugo vremena vrti, ima reklamaciju, međutim ja mali uvod da napravim. Hrvatska je ušla, pristupila je u Europu, potpisan je sporazum da ćemo do 2023. godine napraviti sva naselja koja imaju preko 8.500 ekvivalenta stanovnika, napraviti uređaje za preradu otpadnog mulja, to je znači sad negdje po nekim izračunama preko 240 uređaja treba napraviti u 8 godina. Međutim, mi smo uvijek bili napredni u tom vodnom gospodarstvu, naš uređaj smo 2005. pustili u rad, to je uređaj ekvivalent 40.000 stanovnika, pratili smo taj trend izbivanja što se događa u Europi u suradnji normalno sa Hrvatskim vodama, međutim ostalim dijelovima nije to toliko napredno bilo i ustanovili smo za sad, mi imamo problem tog mulja, sad čujete kroz one razgovore, gradi se uređaje na sve strane, međutim nitko ne razmišlja dalje što s muljem, mi se muljem patimo, ja i moji suradnici, već dobrih 10 godina. Prvi je razgovor bio i prva faza je odrađena po tom modelu da mi mulj
šaljemo na analizu, s obzirom, nažalost, nemamo industrije, pa može proći kao gnojivo, odnosno poboljšivač tla, gdje mi vršimo uzorkovanje, mjerimo kiselost i sad taj mulj deponiramo i istresamo na njive gdje on posluži za taj zahvat koji sam rekao. Međutim, sad već u Europi je sljedeći korak da će biti zabranjeno bacanje tog mulja na posjede, na zemljišta i sad dolazimo u jedan raskorak što s tim muljem. A sad da se vratimo na početak, što znači energija, električna energija isključivo se koristi na uređajima, s obzirom da sve to prolazi kroz neke pumpe, neka puhala, neka aeracija, da ne pričam sad cijeli postupak i stalno se nastoji razdvojiti voda od tog mulja nečistoće koja dolazi na uređaje. I dobijete situaciju da jedan uređaj, tako ekvivalent 40.000 stanovnika, troši mjesečno 60 do 100 tisuća kuna, da ne pričamo o kubicima kilovatima, znači do 100 tisuća kuna mjesečno trošimo za električnu energiju. Druga borba je s tim kad vi taj mulj izdvojite iz vode, njega treba što više osušiti, dobijete suhe tvari, da bi ga u manjoj količini imali za prevesti i prebaciti na njive. Sad u ovom trenutku mi u njemu zadržavamo 20, pokušavamo imati 20% suhe tvari, dodavanje koji kakvih polimera, onda smo opet iskustveno došli da evo, kao jučer ovakav dan ili današnji navuče vlagu, pa vam te polimeri ne mogu držati dugo to gusnuto stanje, onda se opet to vrati u neku žitku masu, pa već to je borba s tim muljem, onda smo došli na ideju da to sve pokrijemo jednom velikom nastrešnicom koja je neki svoji 100x100, znači dobila je neku veliku kvadraturu, pa smo sad to kandidirali prema fondu. Dobili smo sredstva osigurana za panele, panele ćemo gore staviti, tako da ćemo sad tu električnu energiju iz tih panela koristiti isključivo za da nadomjestimo odnosno sebi električnu energiju koju u velikoj količini trošimo. Po našim izračunima i sad u ovoj studiji možemo znači osigurati 60% električne energije iz panela. I sad dođemo do dalje, igrom slučaja baš je moj baner i firma je tu, pa mi nismo samo distributer, znači u Vinkovcima, nego na 14 općina i 3 grada, tako da smo mi međuvremeno napravili 5 uređaja otpadnih voda, znači mislim da u državi nema nijedan vodovod toliko uređaja otpadnih voda koliko mi imamo, znači nijedan vodovod nema toliko mulja i nijedan vodovod ne troši toliko električne energije. Sad dolazimo do sljedećeg koraka gdje smo osmislili, prateći to što se događa u Europi, ali oni ništa nisu tu specijalno napredovali u odnosu na nas. I sad sljedeća faza je da se to zgušnjavanje i prerada mulja sa ovih uređaja, završna obrada, radi na vinkovačkom uređaju da bi dobili veću koncentraciju mulja, da bi stavili digestere, da bi iz toga izvukli metan, ubacili u kogeneracijske strojeve gdje bi proizvodili ovih razlika 40% električne energije koji nam fali do 100, tu toplinu koja će se pojaviti kao produkt, koristi se i pokušat ćemo koristiti u podnom grijanju, znači za sušenje tog mulja, jer bit je da se taj mulj, budući s obzirom da više neće moći ići bacati se na njive kao gnojivo, znači da taj mulj pretvorimo i da u njemu ostane 90% suhe tvari i onda će moći ići u spalionicu, opet u nekom postotku samo 10% uz neki ostali energent tipe, ne znam, nafte, ugljena i tog, da bi dobio svoju neku kaloričku vrijednost i da bi mi u biti završili taj jedan ciklus odvajanja vode od mulja, zbrinjavanja mulja iz domaćinstva, stanovništva i svega toga. Ovo je stvarno edukativno i kada tako vas slušamo zapravo vidite prema jednom aspektu samoodrživosti, obzirom da sami nadomještate na taj način, imate potencijal nadomještanja električne energije koju zapravo sad trošite iz neobnovljivih izvora. Ako bi trošili dakle iz tog energetski potentnog mulja, ako to tako smijem reći, stvarali bi energiju koju bi mogli kasnije utrošiti, što ste rekli, koliko, 40 do 100 tisuća kuna? 60 do 100 tisuća kuna mjesečno. Mjesečno. Mjesečno dakle, na jednom uređaju. Sad računajte, imate 5 uređaja i sad računajte na nivou države da bi trebalo napraviti nekih 240, 250 uređaja kad to pretočimo. Ali šta je tu sad problem u startu? Kupovina i plaćanje velikih trafostanica. Nema se ništa protiv ljudi iz HEP-a, međutim, veliko angažirana snaga, znači to automatski povlači velika trafostanica, sve, međutim, ovdje u startu, mi sad smo zakasnili, ali nije, jer tog trenutka to nije bilo in prije 10 godina, ali mislim da sad uređaji koji se budu radili, da bi bilo šteta, s obzirom da svi imaju neke određene velike, moraju imati velike parcele zbog tog manipulativnog prostora i koji se zahvati tamo događaju, da je šteta da se ne radi taj model odmah sa fotopanelima, da u biti sami sebi proizvode električnu energiju, znači nema potrebe da mi tu električnu energiju nekom prodajemo, dovoljno je da zadovoljimo sebe, a s druge strane da smanjimo, što više isušimo mulj, znači manji je transport, znači cjelokupno djelovanje na te troškove što god budemo mogli više. A u konačnici
i ostatak, kad izvučete tu energiju iz mulja, možete čak i koristiti kao gnojivo, odnosno staviti na tebi. Mislim da, to više ne, više ne. Ne? Više ne. Ići samo na spaljivanje. Pa evo, i ovo je jedna zaokružena priča, doista za širu javnost pretpostavljam novosti, dobro je bilo ovo čuti. Vjerujem da je gospodin Nađić iz Landije pravovremeno ugovorio svoje kvote i sad ne mora brinuti o eventualnim izmjenama zakona. 1 megawatt je vaše bioplinsko postrojenje. Tako je, mi smo... Kad ste ušli u tu investiciju, koliko je to investicija vrijedna? Prije 3 godine smo pustili u pogon, znači u 10. mjesecu će točno biti 3 godine od kad smo zvanično počeli raditi. Govorim zvanično, evo, gospodin Klobučar zna šta znači zvanično, šta znači nezvanično. Dakle, prije toga smo imali jedan period probne proizvodnje i po tom našem tarifnom modelu koji je po puno stvari pristupačniji i bolji tvrtkama poput naše, jedino što je nedostatak bio je što se nije plaćalo u principu probna proizvodnja. A ona je trajala, ovisno o tome kad HERA ima svoju sjednicu i donese odluku da vi možete zvanično prodavati električnu energiju. Znači, prije 3 godine smo krenuli u to. U principu, evo, kako ste pitali gospodina Puljiza, je li napravio zaokret u Spačvi, mi nismo napravili zaokret, nego iskorak. S obzirom da se bavimo sa poljoprivrednom proizvodnjom, a svi znamo, jel, kakva je situacija i stanje u poljoprivrednoj proizvodnji, u principu kroz investiciju bioplinsko postrojenje smo si stvarno učinili stabilnijim nekakav cash flow, nekakav siguran priljev. Potpisali smo ugovor, dakle, za vrijeme aktualnog tarifnog modela koji nije uvjetovao iskorištenje toplinske energije do kraja, ali je izuzetno dobra cijena, s obzirom na to da smo mi imali i dobar udio hrvatske komponente u investiciji. Znači, tvrtka Belišće, evo, ne reklamiramo tu nikog, ali stvarno hrvatski mozgovi koji su to vrhunski odradili, kompletno upravljanje i kompletnu elektroniku. Kad smo se odlučili na tu investiciju, to je relativno velika investicija za jednu, po nekim pokazateljima, malu, po nekim srednju firmu poput naše. Kad smo se odlučili za to, bilo je tu velika investicija, dakle, otprilike 3,5 milijuna eura. Međutim, uspjeli smo ostvariti kredit preko Hrvatske banke za obnovu i razvoj, gdje je za hrvatske uvjete 4% kamata izuzetno povoljna kamata i dobra, i dobre uvjete kredita, tako da smo, evo, odlučili se investirati i nismo pogriješili. Dakle, koristimo vlastiti stajnjak, gnojnicu, imamo ukupno oko 600 do 700 životinja, 350 muznih krava, koristimo kukuruznu silažu, imamo dovoljan broj hektara, znači 700 hektara obrađujemo, dakle imamo dovoljan broj hektara da bismo poštovali i plodored. Međutim, evo, trend je zapravo smanjenja silaža kao inputa, ne samo zbog toga što je to i ekonomski isplativije, nego i da se ne koristi hrana u svrhe dobivanja obnovljivog izvora energije. Pa evo, vidim da i pročelnica tvrš, tu upravo smo podnijeli zahtjev za zbrinjavanje otpada. Dakle, mi možemo koristiti pureći stajnjak, već imamo iskustva s tim, koji značajno smanji udio silaže, možemo koristiti glicerin, melasu, pa čak evo sad slušam Dražena, i ovaj mulj je interesantan i znam da ima i svoj ključni broj, međutim, ovo je, mi je sad indikativno da ga se ne može dalje aplicirati na tlo, a nama sve što završi u principu u procesu bioplina ide nazad kao gnojivo i dostupnije je biljkama i bolje nego klasični stajski gnoj, jer je dušik u takvom obliku da ga biljka može bolje apsorbirati, a i značajno smo smanjili korištenje umjetnog gnoja. Pa evo, ovo što oni budu imali viška, ako budemo, imam rješenje i za to. Doktor ste veterine, zapravo ste i dobar poduzetnik, osmislili ste zapravo, pokrenuli ste farmu muznih krava, sad imate i proširili ste, da tako kažem, biznis i na proizvodnju električne ali toplinske energije. Da li s time zadovoljavate svoje potrebe ili, da tako kažem, uključujete viškove u sustav? Kako zbrinjavate ili kako koristite toplinsku energiju? Pa evo, za sad nemamo rješenje za kompletnu toplinsku energiju koja se oslobađa. Mi, dakle, imamo bioplinsko postrojenje 1 megavata, to vam je otprilike toliko i toplinske energije. Mi koristimo samo jedan dio toplinske energije za zagrijavanje supstrata
i to tijekom zimskih mjeseci. Upravo sad radimo investicijsku studiju gdje bi iskoristili tu toplinsku energiju, jer to vam je nešto što se proizvodi i samo treba prihodovati. Međutim, evo, idemo sad kandidirati na europske fondove. Nismo se odlučili za klasičnu stakleničku proizvodnju upravo zbog situacije na tržištu, iako po svim pokazateljima nedostaje povrća na hrvatskom tržištu, ali imamo jednu drugu varijantu, znači gljive i egzotično voće. Evo, pravi poduzetnik, možda između vas i gospodina Milinkovića nakon ovog okruglog stola pokrenete neku i poslovnu suradnju što se tiče mulja. Gospodine Tolušić, ima li kod vas ovoga, da tako kažem, mulja, odnosno mulja, što vaše tvrtke kažu, jel ste razmišljali o tom obnovljivom izvoru energije, ako to tako možemo reći? Pa mi imamo u Virovitici isto pročistač i sad se uskoro grade novi, najavljuje se u Slatini i evo, ne rješava se ovako problem, u biti ne rješava se uopće, a ovo su definitivno dobri primjeri koje ja ću preporučiti svojim kolegama da vam se javi pa da vidimo šta se tu može i šta se ne može. Mulj će biti problem kad govorimo o pročistačima, evo, samo što i oni, ona rješenja na tržištu koja postoje su opet daleko skuplja i onda to uvijek svi normalno izbjegavamo, a u konačnici se to obije u glavu prije ili kasnije. Ako ne sad, onda za 10 godina. Evo, tu Vinkovački vodovod očito odlično radi. Gospodine Klobučar, evo, pratite ovu raspravu, šećer za kraj. Vidite da su se naši poduzetnici zapravo po pitanju svih županija dosta uključili u proizvodnju energije iz obnovljivih, električne i toplinske iz obnovljivih izvora energije. Očito smo blizu nekakvih kvota, odnosno cilja koji je definiran strategijom koju smo definirali prema u skladu sa zahtjevima Europske unije. Koliko smo zapravo blizu postizanja ciljnog parametra od 20%, ako se ne varam da električna energija treba biti 20% iz obnovljivih izvora energija. Kakva je sad situacija na terenu? Evo, lijepi pozdrav prvo i vama i ovaj, slušateljima. Što se tiče ciljeva Republike Hrvatske, oni su poznati u dijelu energetskog sektora, tu su onih 20-20-20, što se tiče i obnovljivih izvora energije i energetske učinkovitosti i smanjenje stakleničkih plinova. Prema nekakvom Eurostatovom izvješću za 2014. godinu, što se tiče obnovljivih izvora energije, Republika Hrvatska je tu dosegla nešto malo više od 18%, od onih ciljanih 20. Znači, ako bi to gledali ovako, čisto laički, to bi bilo rečeno, evo, tu smo blizu. Međutim, već koncem prošle, odnosno početkom ove godine, je Europska unija, odnosno zajednica, donijela novu perspektivu do 2030. gdje se ti ciljevi dižu na 30, odnosno 20-27%. I iako smo mi kao država tu blizu, nekakvi potencijali i dalje postoje i evo, upravo iz tog razloga fond i čini napore, odnosno sve aktivnosti u tom smislu da se ti ciljevi čim lakše dosegnu u smislu osiguravanja sredstava. Kad govorimo o fondovima sredstvima, bitno je reći da se radi o izvanproračunskim sredstvima. To nisu sredstva iz državnog budžeta. Fond osigurava sredstva putem onog principa, odnosno načela, zagađivač plaća. Znači, svi oni koji zagađuju okoliš, bilo to javni ili privatni subjekti, oni su obveznici plaćanja naknade. Te naknade, znači, ulaze u onaj prihod fonda koji on plasira, odnosno kroz svoje javne pozive i javne natječaje, u projekte, u nekakve dvije cjeline. Jedna je cjelina zaštita okoliša, a druga je energetika, odnosno energetska učinkovitost i obnovljivi izvori energije, mada su ta dva područja sve više se prožimaju i ne mogu se nekako čisto razdijeliti. Kad govorimo o samom udjelu u primarnoj energiji koja se koristi u Republici Hrvatskoj, tada govorimo o 80% fosilnih goriva. Ako govorimo o nekakvoj ovisnosti Republike Hrvatske o energiji, mi smo i dalje 54% energije uvozimo. Ako uvažimo i tu činjenicu, uz činjenicu da i dalje trošimo 30% više energije po jedinici bruto društvenog
proizvoda. Znači, nameće se nekakvo mišljenje normalno da bez obzira na ove postignute rezultate, pred nama je još puno aktivnosti i puno nekakvog zajedničkog rada da dođemo do onih ukupnih planiranih ciljeva. Sada se malo vratim na početak, govorili smo nešto o izmjenama zakona. Zakon koji prati zapravo ovo područje, očekuje se da će zapravo smanjiti te otkupne cijene. Jel smo toliko, zapravo sad smo čuli da smo jako blizu cilja onoga iz strategije 20-20-20. Da li je to osnovni razlog nekakvih tih izmjena zakona obnovljivim izvorima energije ili vidite nešto drugo što je motiviralo vladu da ide na takvu vrstu izmjene? Jer neki izračuni pokazuju da što fizičke, što pravne osobe koje su investirale u, ne znam, solarne panele, na primjer, da bi im povrat investicije bio 5, najviše do 10 godina. Sada bi se sa novim otkupnim cijenama taj povrat investicije mogao povećati, odnosno vijek povrata do 20 godina. Evo, možda jedan komentar više. Da. Ja, teško mi reći što je zakonodavac mislio prilikom donošenja izrade ovog zakona o obnovljivih izvora energije. Fond je djelomično sudjelovao u izradi tog zakona, međutim ministarstvo je nadležno, ministarstvo gospodarstva koje je kreator tog zakona. Naravno, kad govorimo o zajamčenim cijenama, mi možemo sad razgovarati da li bi oni mogle biti veće ili manje i prvenstveno mislim da se zakonodavac odlučio za ove izmjene s obzirom na održivost tog sustava. Znači, taj sustav zajamčenih cijena, pitanje je da li je dalekosežno održiv i koliko je on na neki način treba biti izbalansiran s obzirom na opterećenje onih koji plaćaju taj sustav i oni koji koriste, a gledajući na nekakve ukupne ciljeve Republike Hrvatske. Međutim, bez obzira na taj zakon o obnovljivim izvorima energije i zajamčenim cijenama, mislim da postoji dobra perspektiva za projekte koji imaju za cilj korištenja obnovljivih izvora energije, ne samo kroz ovaj zakon o obnovljivima. Mislim da je on dobar već samim tim što je donesen. Ovo je zakon o obnovljivim izvorima energije nakon 25 godina od osnutka Republike Hrvatske. Mi nismo imali krovni zakon za obnovljive, pa kakav god on bio i koliko god nesavršen bio, dobro da je donesen. Međutim, i dalje postoji mogućnosti i financiranja ovih projekata i putem nacionalnih sredstava kroz Fond za zaštitu okoliša, ali i kroz sredstva koja su osigurana u strukturnim i kohezijskom fondu. Tu su ne mala sredstva ako govorimo o ovom razdoblju do 2020. gdje je fond posredničko tijelo nekakve razine 2, tu je osigurano više od 4 milijarde kuna upravo za projekte i korištenja obnovljivih izvora energije, ali i energetske učinkovitosti, a obično one uključuju i korištenje i sustava za korištenje obnovljivih izvora energije. Znači, bez obzira na nesavršenost zakona, ja mislim da je dobro da je donesen. On je pretpostavka i za donošenje niza podzakonskih akata. Mi moramo znati da mi još uvijek nemamo podzakonski akt kojim se definira proizvodnja toplinske energije iz obnovljivih izvora energije. Mi od 2006. odnosno 2007. imamo idealno regulirano sufinanciranje proizvodnje električne energije iz obnovljivih, ali toplinske ne. Preduvjet za to je donošenje zakona o obnovljivim izvorima energije. Tako da ima i prednosti i mana ovaj zakon o obnovljivim izvorima energije, ali ja mislim u konačnici da nas čeka dobra perspektiva, pogotovo u sufinanciranju projekata korištenja obnovljivih izvora energije, a posebice u ovom dijelu koji se odnosi na biomasu. Pogotovo za one tvrtke koje svoje djelatnosti baziraju upravo na tom materijalu. Pa evo, i pogotovo drvno-industrijski pogon i drvno-industrijski segment po meni ima najveći potencijal od svih tih nekakvih sektorskih dijelova. Evo, možda u nekakvom završnom krugu da čujemo i vaše komentare.
da li imate dovoljno informacije o tome što zakon koji je upućen u saborsku proceduru donosi. Ne znam, gospodine Tolušić, vi ste predsjednik Hrvatske zajednice županija, kakvi su vaši nekakvi povratne informacije, što očekujete od tog zakona? Čisto jedan komentar, da očitovanje, da li mislite i vi da li je dobro da je samo zakon donesen ili je bitno i da donese dobre stvari i da li donosi dobre stvari? Ne, pa nisam ni ja u tom području toliko duboko, naravno, moji su sektori i neki drugi, bez obzira što ulazim u ovu priču, ali kažem, ja bih se tu definitivno složio sa gospodinom Klobučarem. Perspektiva je dobra, zakon, nijedan zakon ne znamo koliko je dobar dok ga ne počnemo primjenjivati. Ono što sam rekao na početku, problem je u podzakonskim aktima, oni mogu puno toga učiniti dobrog, puno toga lošeg, a mi smo takvi u državi, puno toga rješavamo mimo zakona, pa treba vidjeti što će pisati u podzakonskim aktima. Stvari na samom tržištu obnovljivih izvora energije se moraju rješavati, ovaj zakon ih u nekim segmentima rješava, u nekima još nedorečeno, ali kažem, vidjet ćemo što će reći zakonodavac nakon zakona, što dalje. Stvari se očito kreću. Da li ste, evo, imate možda i vi iz prve, dakle, te linije proizvodnje, što je električne, što je toplinske energije, za komentirati, evo, što se zakona tiče koji je u pripremi? Gospodine Ađić. Da bi čim prije trebalo donijeti podzakonske akte, iako smo mi svjedoci da se kod nas podzakonski akti jedan te isti tumači na dva, tri načina, ali znam da zakon niti jedan se ne primjenjuje dok ne dobijemo nekakve pravilnike i sve ostalo. Znači, to je pod broj jedan. Drugo, htio sam komentirati ovo što je gospodin Klobučar rekao. Dakle, i ovim strukturnim i kohezijskim fondovima postoje određena sredstva, međutim, koliko sam ja informiran, ona se mogu koristiti isključivo u investiranje za obnovljive izvore energije koje se koriste za vlastitu potrošnju. Dakle, ovaj model koji ja imam, gdje prodajem svu proizvedenu električnu energiju, a kupujem za svoje potrebe od HEP-a, odnosno HEP opskrbe, taj model se ne može financirati iz sredstava europskih fondova. Da kažem, tu govorimo onda o dvostrukom financiranju. Znači, ukoliko vi imate zajamčenu cijenu za električnu energiju, vi za toplinsku energiju nemate zajamčenu cijenu, a koliko sam razumio, vi idete u razvoj, odnosno definiranje projekta u dijelu toplinske energije, tu nemate zajamčenu cijenu i tu nema razloga da govorimo o dvostrukom financiranju ili da vi ne možete aplicirati na strukturni, odnosno kohezijski fond. Tako da tu nema bojazni, kažem, tu nisam samo naprijed. Nisam postavio pitanje ovo samo zbog sebe, jer evo i kroz odbor smo napravili nekakav simulaciju i vidjeli mogućnosti i manjih poljoprivrednih gospodarstava u ulaganje u obnovljive izvore energije, gdje bi si, ajmo reći, stabilizirali svoju ekonomsku situaciju, tako je. E sad, znači, ne mogu tu koristiti sredstva iz europskih fondova, nego isključivo sami investirati, jel tako? A ne bih rekao da ne mogu. Znači, treba promatrati svaki projekat zasebno. Cilj je čim veće apsorpcije sredstava iz tih fondova, kako iz nacionalnog, tako i iz ovih europskih fondova, tako da svi ti operativni programi, oni se na razini godine na neki način podlače se crta i vidi se gdje je i sve je podloženo nekakvim promjenama. Ništa nije zacrtano, on je donesen sada pa da se neće mijenjati do 2020. Vrlo vjerojatno da će se do 2020. više puta mijenjati i prilagođavati potrebama i na terenu. Evo, a to je dobro da se može mijenjati. Ovo je zanimljiva rasprava i dobro je da svi čujemo zapravo iz prve ruke koji problemi postoje, kako ih riješiti. Evo, gospodine Milinkoviću, možda da vi komentirate što očekujete eventualno, da li je vaše područje zakonodavno dobro pokriveno ili što bi možda trebalo napraviti da bude bolje. Evo, ja bih dao temu za razmišljanje budućoj vladi, s obzirom da treba preko 200 uređaja napraviti, zašto ne bi osnovna oprema bila ta nastrešnica mulja koja se pokazala kod nas kojih imamo uređaje, na toj nastrešnici mulja da bude standardna oprema paneli, znači za proizvodnju električne energije, s tim bi znači automatizmom riješili na nivou države proizvodnje tog, a s druge strane prepušteno je jedinicama lokalne samouprave da oni sami određuju tehnologije tako da imamo šarene uređaje, međutim ovaj neki dio može se šablonizirati, reći vidite to je osnovna oprema kao sad recimo što na automobilu imate servo ili ne znam klimu. Evo, gospodine Klobučar, možda
apsolutno slažem. Možda i nešto od toga bude prihvaćeno, dođe do, do vlade, evo i vašom, vašom pomoći, da tako kažem. Gospodine Puliz, kakvi su vaša razmišljanja o novom zakonu o obnovljivim izvorima energije? Pa, da budem iskren, nisam toliko baš upoznan. Mi gledamo ovo svoj interes u peletima, imamo namjeru platiti kogeneraciju, 3 MW električne energije i 13 MW toplinske energije, a u ovom dijelu ovo što bi ovo što nas, što smo najviše ovdje, zbog čega sam došao ovdje oko peleta, recimo u nekim državama, recimo PDV na plin je možda 20 kao u Hrvatskoj, ako je 25% plin na, PDV na plin, na pelete je bio 10 ili 15%. Tako je, ako dođe plin recimo iz Rusije, s nekog, on se samo pusti kroz cijevi, izgori, ništa nema. Svaka proizvodnja peleta zapošljava, donosi novu zaposlenost. Donosi bolje sluštenje, recimo danas prođete po našim šumama, koliko tog otpada, uvjetno rečeno otpada, ostane u šumama, trune i na kraju opet stvara negdje, možda ne kod nas, ali negdje stvara neke kisele kiše koje smetaju, otpuštaju metan, u tom trulju otpuštaju metan. To što trune u šumama nije ništa, nije potrebno ništa za gnojenje šuma, recimo šume se gnoje dovoljno i od ovoga, i od lišća samo. A druga stvar, sve ta, mi sigurno možemo zatvoriti naše energetske potrebe za grijanjem, pa i u ovom dijelu što se tiče kogeneracija, od ovih naših šuma na ovom području, sad mislim samo na ovo naše područje, naše županije, sigurno možemo, a osim toga možemo i donijeti novu zaposlenost koja nam sigurno nedostaje. Ja mislim da tu puno rezerve ima u radnim mjestima, u servisima, u svakom segmentu tog poslovanja, znači u prikupljanju tog otpada, u proizvodnju peleta, u distribuciji peleta, u servisiranju tih peći i tako da to vuče jedan potpuno neki, neću reći to možda neki baš onaj pravi new deal koji su započeli ono poslije onog svjetske krize velike, ali sigurno može doprinijeti da ovdje kad gledate puno više zaposlenih u tom segmentu, donosi puno više zaposlenih u tercijalnom sektoru, u ugostiteljstvu, u turizmu, u trgovini sume donosi puno bolje. Tako da je sve bolje kad svi radimo nego kad sedimo po gostionama i hladionicama i gledamo kad nema posla ili iseljavamo se i tako. Evo, zapravo dali ste mi priliku da kažem, stvoren je jedan sektor obnovljivih izvora energije koji zapošljava, koji zapravo podupire i druge sektore, nadovezuje se na njih, ali ima i potencijal zapošljavanja. Evo, vi ste rekli koliki je potencijal po vašem mišljenju. Gospodine Milinković, koliki je po vama potencijal dodatni zapošljavanja uz primjenu nove tehnologije koja bi iskorištavala energiju mulja? Pa svakako, u svakom obliku da će treba zaposliti ljude, prvenstveno znači na izradi tih fotopanela i izradi, pogotovo uključivanjem u taj veliki broj uređaja koji treba odraditi, to treba se locirati i pokušati da odradi što više naše industrije, počevši, ne znam, Đure Đakovića, Končara i ostalih firmi veliki koji mi ovdje imamo. Zašto mi moramo sve kupiti izvana? Na kraju svede da mi, ne znam, radimo samo betonske i zemljane radove i eventualno eto sad te nastrešnice što su naši ljudi počeli raditi, kad tu istu tehnologiju naše firme bez ikakvog problema mogu proizvesti. Gospodine Ađić, već do sada ste zapravo bioplinskim postrojenjem zaposlili nove ljude, a sigurno kad na adekvatan način zbrinete toplinsku energiju, neko mora se i o tome brinuti. Sigurno određeni još potencijal postoji u tom segmentu. U principu samo bioplinsko postrojenje na osnovi ovog 1 MW ne iziskuje puno radne snage. Znači, većina toga je automatizirana, međutim sa iskorištavanjem toplinske energije, jer uvijek je to nekakva proizvodnja, bilo staklenička, bilo plastenička, tu se stvara mogućnost za zapošljavanje novih ljudi, jer tu bez obzira na koliko to bilo automatizirano je potrebno zaista manualne radne snage. Tako da evo, kroz rješavanje investicije u rješavanje toplinske energije se oslobađaju radna mjesta. Gospodine Klobučar, puno ste nam interesantnih informacija dali, ali zapravo ste svojevremeno uspješno surađivali i sa upravnim odjelom gospodarstva grada Vinkovaca. Povezuje vas dio života s ovim gradom. Evo, možda ukratko na samom kraju da spomenete koji su to uspješni projekti na kojima ste surađivali u području našeg grada. Dobro, ja mogu reći da doista ono što ste vi rekli da stoji. Znači, iznimno dobra suradnja je i sa gradom Vinkovcima, ali i sa Vukovarsko-srijemskom županijom i sa većinom, odnosno s velikom većinom jedinica na području Vukovarsko-srijemske županije. Evo, samo kroz činjenicu da je fond u dijelu energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora energije ove godine proveo 24 javna natječaja, javna poziva i plasirao
više od 900 milijuna kuna bespovratnih sredstava. I ono što je vidljivo i što nas raduje da je, da je sve veći trend i da je prethodnica u povlačenju tih sredstava Slavonija i Baranja. Kako god da to zvučalo, bez obzira na onaj prethodni panel i doista ono što je izrečeno, doista je ogroman potencijal i ogromna kapacitiranost u povlačenju ovih sredstava i drago nam je da je tako. Ako govorimo o gradu Vinkovcima, evo sada ne nabrajam niz ovaj, dobrih i uspješnih projekata koji smo proveli sa gradom, ali evo osvrnuo bi se samo na zadnje natječaje koje smo proveli, a radi se o energetskoj obnovi više stambenih zgrada. Pa evo i podatak da je grad Vinkovci zajedno sa svojom tvrtkom koja se bavi upravljanjem zgrada ove godine ostvario sredstva za 22 zgrade. Ako govorimo o nacionalnoj razini, grad Zagreb je ostvario pravo na sredstva za 23. Pa sad, ako usporedimo 22 i veličinu Vinkovaca i grad Zagreb, to je doista na razini 30 puta veći uspjeh nego što je to postigao grad Zagreb. Tako da, evo, ja vjerujem da će ta suradnja ima prostora samo za još veće i pozitivnije rezultate. Tako da, evo, radujemo se dalje suradnje. Znači, na području grada Vinkovaca smanjujemo emisiju CO2. Smanjujemo emisiju CO2, štedimo energiju, stvaramo nova radna mjesta. Ako ćemo o evropskoj metodologiji obračuna novo zaposlenih radnih mjesta, s obzirom na investiciju, znači tu računamo na 1 milijun eura investicije, da se stvaraju od 15 do 18 novih radnih mjesta. Pa evo, sama činjenica da je ove godine, znači 22 više stambene zgrade idu u nekakvu energetsku obnovu, tu govorimo o više od 13 milijuna kuna investicija, pa evo, sad računajte, samo na tom segmentu stvorena nova radna mjesta. A da ne govorimo o obnovljivim izvorima energije, da ne govorimo o obnovama obiteljskih kuća, i tu je Vukovarsko-srijemska uz Osječko-baranjsku na prvom mjestu u smislu aplikacija. Od 12.000 pristiglih aplikacija u smislu energetske obnove obiteljskih kuća, 1700 i nešto je sa područja Vukovarsko-srijemske županije, iz grada Zagreba je dvostruko manje, znači negdje 850. Tu govorimo stvarno o kvalitetnom radu kako javnog sektora, tako i privatnog, ali i evo, građana, i raduje nas da svi prepoznajemo na neki način bitnost ovih projekata. Evo, ja ću se obratiti na kraju kao i na početku. Gospodin Tolušić, rekli ste zapravo, ako niste među najuspješnijim, možda ste čak i najuspješnija županija po primjeni, odnosno iskorištavanju obnovljivih izvora energije. Očito ste već puno do sada otvorili novih radnih mjesta na području vaše županije. Kroz to koliki još vidite potencijal razvoja, dakle, među vodećim ste županijama, kako gledate budućnost ovog sektora? Evo, ja ću se vratiti samo na ove riječi koje je rekao gospodin Klobučar, da upravo ova priča energetske obnove, naravno uz obnovljive izvore energije, može donijeti nova radna mjesta. To su, a ne deseci milijuna kuna, stotine milijuna kuna koje bacamo u vjetar kroz lošu iskorištenost energije, ali stotine milijuna kuna koje možemo povući, hvala Bogu, dobrim dijelom i od fonda. I tu novu fasadu neko radi i gradi. I tu novu kotlovnicu netko mijenja, i tu novu stolariju netko proizvede, ja se nadam, ne uvozimo baš sve, nešto i proizvedemo, neko ju slaže, neko ju montira, tako da solari ne zapošljavaju direktno. Ali indirektno neko, opet, vraćamo se na priču, montira, evo mi smo na ovoj našoj elektrani, solari su iz Solvisa, iz hrvatske tvrtke, uspjeli smo i to posložiti. Naši ljudi rade zemljene radove, rade ove montažne, neko to mora servisirati, ipak to dovodi do zapošljavanja, ali priča energetske obnove je još definitivno tu bitnija, više struko štedimo i na dugoročno smo tu zaradili, ja gledam samo eto kroz javni sektor, tu je gospodin Puljiz u pravu, ponekad i mi ne radimo kako treba, to je činjenica. Ali ako
Gospodin Puliz, možete. Kaže, halo, znači puno ljudi u sektoru, tom javnom sektoru znaju kako se nešto ne može, a ne kako se nešto može. Upravo to. Je bio problem i u našoj tvrtki i borili smo s njim 10 godina, možda se još malo borima, ostalo na 5%, ali jako puno ljudi u tim službama zna kako se nešto ne može, to je problem najveći. Upravo to, a mi moramo samo stvoriti u glavi i županije i grada i općine da živimo od gospodina Puljiza i evo, od vas. Mi smo ostali u javnom sektoru i moja plaća ide iz njegovog poreza, to je definitivno. Ako ću ja samo sjediti tamo i praviti se, ono, biti mastan od janjetine do vrata, onda od tog nema ništa. Ako nećemo biti mi poduzetni, odrađivati svoju priču kako treba, biti njima na usluzi, ali štediti u onim segmentima koje možemo. Ja mogu reći samo za svoju županiju, zahvaljujući energetskim uštedama, odnosno radovima, zadnjih nekoliko godina, mi smo prošle godine u 12. mjesecu imali 2,5 miliona kuna viška sredstava od energenata. Dobijemo iz DEC-a, sad ću lupiti 10 milijuna kuna svake godine, prošle godine smo potrošili 7,5. 2,5 smo opet uložili u novu kotlovnicu, u novu stolariju, u novo krovište i opet podigli energetsku učinkovitost i ove godine će biti ne možda 7,5, nego 7 milijuna kuna. Tako da vrti se ta priča i ide u dobrom smjeru. Ja bih još nešto reći. Može, da. Evo ovako slučaj, recimo kod nas u županiji, naše školstvo vam troši 12 milijuna kuna za grijanje škola na našoj županiji. Ovo što mi imamo podatak ovdje. Ovo ono što je bila ideja da se pređe na ove energente koje mi govorimo, to je bilo ušteda od 4 do 5 milijuna kuna. I znate koliko recimo je ona bila na televiziji, evo djeca nam gladna, ovo ono, isto tako da kažem, kad smo išli u školu nismo ništa jeli pa smo živi i zdravi, hvala Bogu. Ali evo, ako je već to tako frka za 500.000 kuna ili milijun kuna da djeca budu, da ne budu gladna u našim školama, ovdje se odričemo prihoda od 5 milijuna kuna. Isto tako kad neka općina zaposli 20 ljudi u nekim javnim radovima i svi sretni i ponosni, 20 ljudi zaposli u javnim radovima. Ovo je sektor donosi na ovoj županiji puno više, 50 puta više, ja ću reći ovako slobodno, ne mogu to dokazati, ali donosi 50 puta više radnih mjesta nego što su ti 20 ljudi u javnim radovima za koje smo kao ponosni, rade ljudi za 3000 kuna, a šta rade? Kose travu da mi budemo... Javne radove opet i, plaćate vi. Tako. Da, i farbaju oblake, možda malo ovako. Da. Evo, očito ovaj sektor ima potencijal rasta, otvaranja novih radnih mjesta. Kao što ste rekli, gospodin Tolušić, do ove riječi ne bi bile bačene u vjetar cijenjenih sugovornika. Vjerujem da će spasti na plodno tlo i da ćete i prihvatiti ove inicijative i razmišljenja i uključiti se i sami pojedinačno što kroz privatni, što kroz sektor pravnih fizičkih osoba u obnovljive izvore energije i njihovo iskorištavanje. Bez obzira možda na malo manje povoljne otkupne cijene koje su predviđene novim zakonom. Evo, ja vam još jednom najljepše zahvaljujem na strpljivosti i na konstruktivnim prijedlozima i zanimljivoj raspravi. Hvala i vama, dragi posjetitelji, na koncentraciji što ste bili s nama do zadnje panela. Time današnje teme su za iscrpljene. Vidimo se sutra opet u 10 sati na ovom istom mjestu. Hvala vam lijepa. I'm not afraid of the dark.
got a famous last name, but you're not to blame. Baby, I see who you are. One time Apple Queen, and one time Tramp, and an old time movie star. You're a shell picker of the pickiest kind, but you always find one's key. In or out of bed, you keep your head wide open, 'cause you don't only dream when you're asleep. Like a child, someday I'd relax a little and be more like you. Then I realized how silly that thought was, needing to stand in my own shoes. And from over here I can see you cry, don't even try to pretend, 'cause he's hurt you so many times, baby, don't go back again. Like a child, fat and the thin.